Bileži imami Buhari i Muslim od Ebu Hurire radijallahu anhu da je poslanik alejhi selam rekao: "Letettebi'unne sunene men qablekum." Sigurno ćete slijediti običaje onih koji su živjeli prije vas. Šibren bi šibrin, pedal po pedal, wa zira'an bi zira'in, i lakat po lakat, hatta leu seleku džuhra dabbin, le selektu muh. Do te mjere da ako bi ti takvi ušli u gušterovu rupu, i vi biste ušli zajedno sa njima. Poslanik alejhi salatu vesselam nas obavještava da postoji jedna skupina iz njegovog ummeta koji se pripisuju njegovom ummetu, a koji slijede nemuslimane. I to trude se da ih slijede do tančina u svakoj stvari. Prate ih, slijede ih do mjere da su postali slijepci. Do mjere da kad bi ti takvi ušli u gušterovu rupu, u kojoj mimo mraka i tame nema ništa, oni bi ušli za njima. Zbog tog slepila i slijepog slijeđenja nemuslimana. Jedan od najsvježijih primjera ovog slijeđenja i najupečatljiviji jeste i sinoćno slavlje kojem smo bili svjedoci, to jeste čuli smo, a hvala Bogu nismo direktno svjedočili u tome. To je jedan od najupečatljivijih primjera ovih riječi poslanika alejhi salatu vesselam. Nekada vjernik u trenutku pomisli da je njegov narod shvatio abecedu kada su u pitanju osnovne stvari u njihovoj vjeri. I ponadaš se da je tvoj narod to razumio. Međutim, dođe jedan događaj, desi se jedna situacija koja to demantuje i koja ti jasno daje do znanja da njihov hal i njihovo stanje, stanje tvojeg naroda, nije onako kako ti misliš da jeste. Već je tvoj narod u mnogo težem stanju i mnogo težem halu. I onda se vjernik ovdje namećuje nekoliko pitanja na koje ne može da nađe ispravan odgovor. A to su: kako je moguće da se neko pripisuje vjeri islamu, a da pridaje veću pažnju praznicima ili blagdanima nemuslimana i da se za to više priprema i da na tome putu troši više novca i da pokloni budu mnogo kvalitetniji nego kada su u pitanju njegovi praznici, njegovi blagdani i tako dalje? Kako je moguće da neki roditelj koji se pripisuje islamu želi i drago mu i sanja i osjeća ponos da mu se dijete fotografiše sa Nikolasom, sa Nikolom, i to širi po društvenim mrežama i time se ponosi, dok s druge strane njegovo dijete ne poznaje elementarne pojmove kada su u pitanju islamski autoriteti, kao što je da zna šta znači riječ imam, šta znači muftija, šta znači reisul ulema, šta znači hafiz, a kamoli da ima želju da se njegovo dijete fotografiše sa nekim od tih autoriteta i da se ponosi s tom fotografijom jer se je njegov sin fotografisao sa hafizom Kur'ana ili sa reisul ulemom, ili sa muftijom, ili.
Allah Allah. Musibet. Ili kako razumjeti da narod u kojem se forsira Fatiha od malih nogu i gdje treba i gdje ne treba, još nije razumio elementarne kuranske ajete u suri Fatiha, koje je naučio, možda ih ne uči više, ali je naučio u Mekteb, oko u Mekteb ikad dolazio, gdje Allah kaže, ili taj koji uči tu Fatihu, ihdina sirat al mustaqim. Uputi nas da pravi put. Sirat al ladhine en amta alihim. Na put onih kojima si darovao svoje blagodati. Ko su oni? Poslanici, vjerovjesnici, iskreni Allahovi robovi, ulema, učenjaci, šehidi, dobri Allahovi robovi. Uputi me, kažeš, na taj put. Gajril mahdubi alejhima, nikako na put onih na koje si se rasrdio, nikako. Walad dalin, niti na put onih koji su zalutali. I na kraj kažeš amin. I na kraj kažeš amin. Allahu, uslišaj ovo što sam od tebe tražio, ovo što sam te molio. Daj mi ovo. Daj mi taj put ispravan na kojem su poslanici, vjerovjesnici, sačuvaj me ovih krivih puteva. Na kojem su oni na koji se rasrdio i oni koji su zalutali. I amin. I u isto vrijeme radiš stvari koje rade oni na koje se Allah rasrdio i rade oni koji su zalutali. Paradoksalna situacija. I kako vrijeme prolazi, sve ima ti više paradoksalnih primjera, kontradiktornih. Pa će se naći čovjeka koji čini veliki nered na zemlji. Bavi se svakakvim poslovima. Uništava omladinu jednog grada, jednog društva. Uništava školstvo. Uništava zdravstvo. Uništava sve što može da se uništi. I na kraj, dva rekjata na džubi, Allahu Ekber. I dolazi na džubi i sluša ovo što se inače sluša na džumama, to je da su temeljne stvari u našoj vjeri, da se čovjek drži emaneta, da čuva emanet, da pazi, da vodi računa o tim svim stvarima. I sluša to non stop, a nađeš ga da direktno učestvuje u nekim stvarima koje su kriminalne, ili indirektno, ili pospješuje, ili podržava. Ali na džumu je tu. I onda se postavlja pitanje kako? Kako ti da dođeš i da klanjaš i da slušaš sve to, a u isto vrijeme u tvojem životu živiš nešto sasvim drugo? Kako je to moguće? Ili čovjek koji nema dodiri tačaka sa vjerom, u pravom smislu, daje sebi za pravo da kritikuje svakog vjernika koje god on hoće i ne osjeća uopšte raskorak u tome što radi. Da kaže, dobro, o kome ja govorim, ko sam ja, šta ja radim, na kojem sam ja stepen, nema toga ništa. Pričaj o kome, hoći kako hoćeš. Ili čovjek koji u grijesima do preko glave, uzima punim ustima osobu koja je mnogo bolja od njega i kad je u pitanju rad za islam i kad je u pitanju preciranje islam i uopće ne osjeća grižu savjest zbog toga što radi. Normalno. Ili nađete ženu koja niti klanja, niti je pokrivena. Zdrobi vjernice koje klanju, koje su pokrivene. I ne osjeća da treba da šuti. Nego daje to sebi za pravo. I znači čovjek koji govori o moralu i govori o stidu, a ne moralan i bestidan. I tako dalje, koliko god hoćeš. Stvari koje ne mogu da se opojme. Stvari koje čovjek ne može da objasni kako. Zato vjernik treba da zna da mora da bude opredijeljen. I po pitanju praznika i mimo praznika. Imaš svoju vjeru, imaš svoj din. Drugi neka rade šta hoće, to je njihovo pravo. Nikog zorom ne možeš i ne treba i nemaš pravo da tjeraš, da prihvataš na čemu si ti.
ali ti bi morao po pitanju ti stvari da budeš opredijeljen i da čvrsto stojiš na obje noge kad je u pitanju hak i kad je u pitanju istina. U svim poljima. Jer oni koji su nestabilni, neopredijeljeni, to su munafici. Kao što Kur'an kaže mu zebzebine bejne zalike la ilaha ula wa la ilaha ula. Oni su neodlučni između toga, nit su sa ovima, nit su sa onima. U kafanu, kad mi treba da sam u kafanu, a bit ću vjernik onda kad mi treba da dođem u džamiju. U kafanu ću biti sa ološima, sa narkodilerima, sa najgorom sortom, a onda ću doći u džamiju da klanjam i pitaću hođu, mogu li da se slikam sa tobom, i onda će on svakako, šta će do drugo da uradi, nego da kaže, slikaj, nije problem. I onda će to da širi na društvenim mrežama i da zbunjuje na taj način obični svijet koji ne gleda djela ljudi, osim ono što im se po slikama ili preko slika pokaže. I onda kad se spomenu njegova nedjela, njegov kriminal, kaže, ja sam ga vidio na džumu. Ja sam ga vidio, kaže, dao 1000 eura. Dao 2000 eura. Izgubile se vage. Nema više, ili se di sa čovjekom, govori osobi, kaže, dobar je on, pomalo krade, ali dobar je inače. Pomalo krade, ali dobar je. To je musibet. Ranije. Bi se ljudi izolovali od takve osobe. Cijel komšiluk bi ga izolovao. Niko ne bi volio da ga vidi. Svi bi svojoj djeci zabranjivali da stanu s takvom osobom. Danas je takav dobar. Što? Ako je negdje sa strane dao ovo, dao ono, još došao u džamiju, nama je drago da svako dođe u džamiju. Ali moraš se popravljaš. Ne možeš dođeš u džamiju, slušaš hudbe godinu dana, dvije godine, grešnik do preko glave i u vrhoći gledaš hođu. Kako priča o grijesima koje ti činiš i ti opet normalno, ništa te to ne dotiče, klanjam, to sam ja što sam. I onda jesi vidio onoga brata, onaj brat. Velika je to stvar za nekog reći brat. Nije to mala stvar reći brat. To su velike stvari. Zato vjernik mora da je opredijeljen. I ne može da bude malo ću vamo biti u ove praznike kad mi treba, malo ću ove praznike kad mi treba. Malo sa ovom ekipom kad mi treba, malo sa onom ekipom kad mi treba. Ne može. Nego mora da je opredijeljen. Jer su suprotno to munafičke osobine. Jala u Kur'anu Kerimu, kad prijeti munaficima i spominjete njihove osobine, kaže između ostalog, وَبَشِرِ الْمُنَافِقِينَ بِأَنَّ لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا. I ti obraduj munafike bolnom kaznom. اَلَّذِينَ يَتَّخِذُونَ الْكَافِرِينَ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِ الْمُؤْمِنِينَ. I to onu skupinu od njih koji su za svoje zaštitnike i prisne prijatelje uzeli nevjernike. Zbog čega su i uzeli za prisne prijatelje? Zbog toga što imaju problem sa vjerovanjem. To se tiče vjerovanja, temelja vjere se to tiče. To se tiče tvojeg vjerovanja u poslanika, ali se osram. To se tiče tvojeg vjerovanja u objavu. Jer kaže Allah, وَلَوْ كَانُوا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالنَّبِيِّ وَمَا أُرْسِلَ إِلَيْهِ مَتَّخَذُوهُمْ أَوْلِيَاءَ. A da su vjerovali u Allaha i u poslanika, ali se osram. I ono što se njemu objavljuje, to jest u Kur'an, nikad ih ne bi uzeli za prisne prijatelje i zaštitnike. Nikad. Da su vjerovali, ali nisu vjerovali. Zatim Allah kaže, اَيَبْتَهُونَ اِنْدَهُمُ الْعِزَّ. Zar ti takvi miskini koji se pripisuju islamu i muslimanima, osnovi su licemjeri, traže kod tih i takvi, traže ponos u tome? Tražiš ponos u tom slavlju. Ako budeš slavio s nekim, misliš da ćeš biti ponosan. Misliš da će te više neko cijeniti sa one tamo druge strane. Misliš imaći neki izet, neki ponos. Bićeš emancipovan. Nisi ti od ovih, nisi ti od onih. Nego ti si neki umjereni. Bez principa. E jebite hune indehumul izet. Zar kod njih traže izet i ponos preko tih stvari koje nisu tvoje? Zar preko toga tražiš ponos i preko tih ljudi? Fe indel izet lillahi džemija. Cijeli ponos Allahu pripada. I na drugom mjestu kaže Allah subhanahu wa ta'ala وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ. A ponos pripada Allahu, poslaniku i vjernicima.
ولكن المنافقين لا يعلمون. Ali munafici to ne znaju. I nikad oni to neće saznat. Zbog toga ako hoćeš ponos, nemoj tražiti taj ponos preko ti stvari. Da budeš nešto što nisi. Ni vjerski, ni običajno, nikako. Nego se prihvati Allahove subhanahu wa ta'ala vjeri i onda ćeš biti ponosan. Kao što je, kada je čovjek upitao Hasan al-Basrija za savjet, kaže e'izze emra Allah, kaže Hasan al-Basri hajthuma kunt, veličaj Allahov emr, Allahove odredbe gdje god bio, ju'izzeke Allah, pa će ti Allah dat da budeš ponosan. Allah, ono što dolazi od Allaha, veličaj gdje god da si. S kim god da si, uzdiži to. I onda će ti Allah subhanahu wa ta'ala dati ponos. Ili kao što je rekao jedan od selefa, fa iza talebte l'izzete, ako budeš tražio ponos, fatlubha fi ta'a, traži ga u pokornosti Allahu. A ako budeš tražio bogatstvo, traži ga u zadovoljstvu. To jeste sa onim što ti Allah daje. To je to. Ili kao što je rekao Omer radijallahu anhu, mi smo narod kojeg je Allah uzdigao s islamom. Kad god budemo tražili ponos u nečemu drugom, Allah će nas poniziti. I ti vidiš kako su ljudi koji traže ponos u nečemu drugom mimo islama poniženi. Miskini. Abdullah, Ibrahim, Musa, ne znaš li kako se zovu više, čekaju sekunde, minute da im odbrojavaju. I petarde, i pali, bacaj, pali, bacaj. Uznemiravaj cijeli komšiluk. Ponižen, miskin. Allah ga ponizio. Nema ponosa. Zato vjernik ne smije sebi to da dozvoli nikako. Svako ima svoje. Mi imamo naše. Drugi imaju njihovo. Opredijeljen, čvrst. Na najljepši način objasniš ko si, šta si. Bez ikakvog ustručavanja i vidjet ćeš da će ti Allah subhanahu wa ta'ala podariti ponos i da će te Allah uzdići